U žiriju 8. Međunarodnog festivala dečjih i omladinskih pozorišnih predstava DOPS, koji će od 23. do 29. oktobra biti održan u Jagodini, bit će poznati dramski umetnici Kalina Kovačević i Rade Marjanović, kao i predstavnik grada domaćina koji će naknadno biti određen. Petočlani umetnički savjet izabrao je 10 predstava koji će nastupiti na festivalu, saopšteno je na preskonferenciji. U dečjoj konkurenciji na ovom festivalu takmičit će se 5 predstava i to sljedećim redom. Ponedeljak, 23. oktobar, osnovna škola Sveti Sava Čitluk iz Kruševca, predstava Niz zečiju rupu. Utorak, Centar za kulturu i dečije pozorište Crvenkapa iz Vladičinog Hana, predstava Snežana i 7 patuljaka. U sredu dolazi nam kreativni studio Čarolija iz Novog Sada, predstava Učiteljica. Četvrtak, 26. oktobar, u 12 časova, dramski studio Petar Pan iz Kragujevca, predstava Ružno pače. U petak, predstava gradskog pozorišta iz Bečeja, Pipi duga čarapa, a u omladinskoj konkurenciji, ponedeljak, Nikola Karev, Strumica, Republika Makedonija, Bombite vo Solonot Bums. U utorak, 24. oktobra, u 18 časova, Teatar gimnazijalac iz Lebana kod Leskovca, Životinska farma. Sreda, omladinsko pozorište Vožd Mišar, predstava Antigona. Četvrtak, centar Cekom iz Zrenjanina, dolazi nam sa predstavom Legenda o čoveku krompiru. Festival zatvara u zvaničnoj konkurenciji posljednja predstava. Predstava iz Bečaja, gradskog pozorišta, Kralj Ibi. Naravno, svake godine festival se trudi da ima što bogatiji prateći program. Dečje predstave na 8. Međunarodnom DOPS festivalu u Jagodini bit će na programu od 12, a omladinske od 18 časova.